Zapušten vojni objekat napokon bi mogao da dobije nove stanare, policiju. U toj kasarni planirana je gradnja Centra za obuku pripadnika Republičkog ministarstva unutrašnjih poslova. Na MUP Srpske uknjiženo je 55 hektara zemljišta kasarne Zalužani. Za njenu rekonstrukciju, prema riječima ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragana Lukača, trebalo bi da bude izdvojeno 6,5 miliona maraka. Gdje ćemo da smjestimo naše buduće organizacione jedinice, između ostalih specijalnu jedinicu policije, jedinice za podršku, uprave za pratnje i obezbeđenje, uprave za borbu protiv terorizma, ekstremizma, upravo za organizovani teški kriminalitet, kao i još neke druge organizacione jedinice koje ćemo među vremenom kada obezbedimo prostor ovdje da smjestimo. Ali ovdje će da bude i novo organizovana jedinica, to je centar za obuku koja će u budućnosti da obučava sve pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova. Predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović naglašava da će rekonstrukcija kasarne Zalužani za potrebe MUP-a imati nekoliko faza i da je cilj da bude formiran najmoderniji centar u regionu. Navodi da bi veliki dio posla rekonstrukcije trebalo da bude obavljen u narednoj godini. Mi smo već tokom ove godine preduzeli čitav niz aktivnosti, one koje se odnose, da tako kažem, na papirologiju ili pripremanje dokumentacije i kreiranje samog ovog projekta sa jednom ambicijom da dobijemo najmoderniji centar ove vrste u cijeloj regiji. Definitivno će biti prepoznata po tome i Banja Luka. Očuvanje bezbjednosti Srpske u vremenu nestabilnih regionalnih i globalnih odnosa je prioritet, poručuje predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Jedan od važnijih prioriteta, dodaje Dodik, jeste nabavka naoružanja i opreme za Ministarstvo unutrašnjih poslova. Mi želimo da budemo dio antiterorističke koalicije. Terorizam koji je obuhvatio čitav svijet ima veliku pretnju ovdje u Bosni i Hercegovini. Mislimo da se time u drugom dijelu Bosni i Hercegovine ne bave mnogo i da to predstavlja jednu pretnju koju ne smijemo zaboraviti, ne smijemo zanemariti i moramo se pripremiti. Niko ne može da isključi teroristički akt, ali mi moramo pokazati svoju sposobnost, kao što smo to učinili u Zvorniku, da brzo reagujemo, ali isto tako da preventivno činimo sve da spriječimo bilo kakve mogućnosti te vrste. Dodik je istakao da su neophodni dobri logistički uslovi za rad, obuku i smještaj pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske.